Odsek za muzičku produkciju i dizajn zvuka u Srednjoj muzičkoj školi Petar Konjović u Somboru pruža obrazovanje za obrazovni profil dizajner zvuka. Tehnologija zvučno-muzičkog procesa kao i tehnologija komponovanja i stvaranja muzike znatno su se izmenile u proteklim decenijama. Savremeni kompozitori svih žanrova muzike danas koriste računare i sintesajzere kao sredstva i izvor zvuka u stvaralačkom procesu. Tokom četvorogodišnjeg školovanja učenik stiče znanja iz predmeta vezanih za MIDI tehnologije i proces digitalne kompozicije, kao i iz predmeta vezanih za audio tehnologiju, razne tehnike snimanja zvuka i muzike i procese miksovanja i masteringa. Učenik se upoznaje sa radijom, televizijom, pozorištem, filmom i drugim medijima. Tu su i nastavni predmeti koji pružaju adekvatna znanja kako bi učenik razvio i svoje kreativne sposobnosti u pisanju primenjene muzike i dizajniranju zvuka za džinglove, reklame, radiodrame, videoigre, pozorište i film. Ovaj obrazovni profil stvara bolju i svestraniju perspektivu za bavljanje muzikom i zvukom. Omogućava upliv u multimedijalne oblasti koje danas dominiraju sa tendencijom sve većeg primata. U svakoj od ovih oblasti dizajner zvuka može samostalno da estetski oblikuje, producira, ozvučava, snima, edituje, miksuje i aranžira različite zvučno-muzičke projekte. Dizajner zvuka može obavljati poslove muzičkog saradnika, tonskog snimatelja, mikromana i kompozitora muzičkih formi za različite medije. Učenicima se omogućuje odlazak na razne tematske ekskurzije, kao i odlazak na takmičenja i festivale. U okviru ovog smera organizuju se i radionice i predavanja gostujućih predavača, omogućena je i praksa mimo školskog programa, rad na terenu, priprema za polaganje prijemnog ispita, učešće na nacionalnim i internacionalnim projektima, obukama i radionicama. Svake školske godine realizuju se i projekti snimanja i izdavanja audio i multimedijalnih CD-a učeničkih radova. Studije u ovoj oblasti je moguće nastaviti na sve većem broju visokoškolskih ustanova, kao što je Fakultet dramskih umetnosti u Beogradu, Akademija umetnosti u Novom Sadu ili Film u Kragujevcu. Ovo je veoma zanimljiva struka. Postani novi dizajner zvuka.